Generali su ispali, a ovaj trend je izašao i izvan zidina Ministarstva odbrane. Ovaj potez Vladimira Putina, koji je uključivao razrešenje 8 generala iz nekoliko ključnih državnih institucija, izazvao je znatnu pažnju. Promjene su zahvatile Ministarstvo za vanredne situacije, Istražni komitet i Federalnu kazneno-popravnu službu, a detaljni razlozi za ove čistke još uvijek nisu jasni. Međutim, postavlja se pitanje da li se iza ovih radikalnih poteza kriju dublji motivi ili ozbiljni problemi u funkcionisanju ovih organa. Kadrovsku politiku često prate spekulacije o unutrašnjim borbama za moć, lojalnosti prema Kremlju i potencijalnim istragama korupcije. S obzirom na obim i brzinu ove čistke, moguće je da Putin želi da dodatno učvrsti kontrolu u ključnim bezbednosnim institucijama, posebno u kontekstu sve složenije unutrašnje i spoljne politike Ruske Federacije. Razrešenje Igora Ivanova i Sergeja Poletikina kao deo šire kadrovske čistke signalizira da se Putin fokusira na promjene u višim ešalonima državnih institucija koje igraju ključnu ulogu u bezbednosti i upravljanju krizama. Igor Ivanov je tokom svoje karijere izgradio reputaciju u istražnom komitetu, prolazeći kroz značajne pozicije u tužilaštvu i istražnim organima. S obzirom na njegov dugogodišnji rad u Stavropoljskom regionu i čin generalmajora pravosuđa, moguće je da će dobiti novu, manje eksponiranu poziciju u regionalnoj vlasti, što neki insajderi već nagoveštavaju. Ovo bi moglo značiti da ga Putin ne želi u potpunosti udaljiti iz sistema, već mu pruža priliku za tranziciju u mirniju ulogu, dok zadržava određenu političku zaštitu. Sergej Poletikin, sa dugom karijerom u Ministarstvu za vanredne situacije i brojnim priznanjem za svoj rad, također izgubio svoju poziciju. Njegova smjena iz Moskovske oblasti može signalizirati potrebu za reorganizacijom na regionalnom nivou, ali nije isključeno i da će i on, s obzirom na ranija priznanje činove, dobiti neku funkciju u državnom aparatu. Ovakve kadrovske promjene često reflektuju šire strateške ciljeve ili unutrašnje borbe, a Putinova čistka može biti deo pokušaja da konsoliduje lojalnost unutar sistema ili predupredi potencijalne prijetnje stabilnosti vlasti. Dakle, Putinova najnovija kadrovska čistka, koja je zahvatila više generala u Ministarstvu za vanredne situacije, Istražnom komitetu i Federalnoj kazneno-popravnoj službi, izazvala je značajan interes i mnoge spekulacije. Među razrešenim funkcionerima su istaknuti zvaničnici sa bogatom karijerom u državnim službama, ali i neki sa kontroverznim dosijeima poput Sergeja Filipova, koji je navodno ukrao cisternu iz vatrogasne stanice kako bi kaznio svoje podređene, što ukazuje na neobične metode vođenja u njegovom slučaju. Filipov, koji je učestvovao u važnim službenim misijama u Čečeniji i gruzijsko-osetijskoj zoni sukoba, imao je istaknutu karijeru u Ministarstvu za vanredne situacije, gdje je obavljao ključne funkcije, uključujući rukovodstvo nad Centrom za upravljanje kriznim situacijama u Moskvi. Njegova smjena, uprkos zvanju general potpukovnika unutrašnje službe, možda odražava dublje probleme u sistemu ili potez Kremlja da u kriznim strukturama nametne nove standarde odgovornosti i efikasnosti. Zanimljivo je i to da je jedan od smijenjenih general major Aleksandar Molčanov, zamjenik načelnika odjela za operativno upravljanje Ministarstva za vanredne situacije, gotovo izbrisan iz javnog domena nakon svoje smjene. Ovaj potez dodatno pojačava spekulacije o mogućim pozadinskim razlozima za čistku. Jedan od ključnih faktora u razmatranju ove čistke je da nije neobičajno da smijenjeni zvaničnici budu premješteni u druge strukture. Insajderi sugerišu da će neki od ovih generala dobiti nove pozicije u okviru državnih ili regionalnih institucija, ali zvanične potvrde još nema.
Poznato je da Putin često zadržava visoku kontrolu i odlučuje o sudbini smijenjenih kadrova tek kada se sve okolnosti detaljno analiziraju. Ovakvi potezi Kremlja često sadrže elemente političke strategije i unutrašnje borbe za moć. Pored jačanja kontrole nad institucijama, ovakve čistke mogu imati za cilj eliminaciju pojedinaca za koje se sumnja da nisu u potpunosti lojalni ili efikasni u svojim dužnostima. U svakom slučaju, ova kadrovska reorganizacija ostavlja prostor za dalja nagađanja i intrige, posebno dok se čekaju zvaničnici i komentari iz Kremlja. Samo da podsjetimo da od početka invazije na Ukrajinu Vladimir Putin je smijenio više generala i visokih zvaničnika u vojsci i bezbednosnim strukturama. Ove smjene su često povezane sa neuspehom u vojnim operacijama i internim političkim previranjima, a evo neke od ključnih smjena do sada. General Valeri Gerasimov, načelnik generalštaba Oružanih snaga Rusije. Gerasimov je bio pod pritiskom zbog neuspeha u vojnim operacijama. Iako nije zvanično smijenjen, informacije sugerišu da su mu oduzete određene nadležnosti. General Aleksandr Dvornikov. U aprilu 22. Dvornikov je postavljen za komandanta ruskih trupa, ali je ubrzo smijenjen nakon neostvarenih ciljeva na terenu. General Oleg Saljukov, komandant centralnog vojnog okruga, smijenjen je u julu 22. godine nakon neuspeha u vojnim operacijama na istoku. General Andrej Serljukov, u avgustu 22. godine, koji je bio na čelu Oružanih snaga Ukrajine, smijenjen je zbog loših rezultata na frontu. General Igor Konašenkov, glasnogovornik Ministarstva odbrane, iako nije direktno smijenjen, bio je pod velikim pritiskom zbog načina na koji su predstavljeni vojne informacije. General Roman Berdinkov, smijenjen je u oktobru 22. godine kao dio šire reorganizacije unutar ruskih vojnih struktura. General Sergej Surovikin, poznat kao general Armagedon, zbog svoje taktike Surovikin je postavljen za vođu operacije u Ukrajini, ali je smijenjen u januaru 23. godine, nakon čega su ga zamijenili drugi generali. General Andrej Gurelev, iako nije smijenjen, često se pominje kao jedan od najistaknutijih kritičara vojnog rukovodstva, što je dovelo do spekulacija o njegovoj budućnosti. General Sergej Lipovoj, u martu 2023. godine postavljeni su novi načelnici vojnog okruga, a Lipovoj je smijenjen nakon neuspjeha u vojnim operacijama. General Aleksandar Žuravljov, načelnik zapadnog vojnog okruga, smijenjen je u junu 2023. godine, što se također povezivalo sa neuspjehom u vojnim operacijama. Ovo su samo neki od najistaknutijih primjera smjene generala i visokih zvaničnika od početka invazije. U ukupan broj smijenjenih generala ulaze i manje poznati vojni lideri koji su izgubili pozicije zbog neuspjeha u ratu ili drugih unutrašnjih razloga. Ove smjene ukazuju na Putinovu potrebu da osigura veću kontrolu nad vojskom i da odgovori na kritike zbog vojnog vođenja.